Mikronacije. Mikronacija je pojam koji se često koristi kao opis sajber nacije, zemlje iz fantazije, zemlje modela ili projekta nove nacije, bilo kog entiteta koji liči na nezavisne zemlje kakve poznajemo, ali je nepriznat, uglavnom postoji samo na papiru, na internetu ili u glavama svojih kreatora. Termin je nastao tokom 90. godina prošlog veka, kako bi obuhvatio hiljade i hiljade ovakvih entiteta koji su nastali od tada. Mikronacije imaju nekoliko zajedničkih osobina. Iako to žele, najčešće su nepriznate. Ukoliko kontrolišu fizičku teritoriju, veoma su male i najčešće postoje samo u sajber prostoru. Državna obeležja, pasoši i novac koji izdaju po pravilu nisu nigde priznati. Fenomen je povezan sa razvojem koncepta nacije države u 19. veku i najranije prepoznatljive mikronacije datiraju iz ovog perioda. Mikronacijama se smatraju i gusarske utopije iz 16. i 17. veka, kao što je Libertatija, teritorija okupirana od strane gusara pod vođstvom kapetana Jamesa Misona, krajem 17. veka. Libertatija se navodno nalazila na teritoriji današnjeg Madagaskara, ali se ne može sa sigurnošću utvrditi da je zaista postojala. Bilo kako bilo, detaljno je opisano u knjizi Opšta istorija pirata, potpisana je od strane kapetana Charlesa Johnsona. Smatra se da je Charles Johnson pseudonim čuvenog tvorca Robinzona Crusoa Daniela Defoea. Jedna od najinteresantnijih i najpoznatijih mikronacija u istoriji je slobodna država Fiume, koju je formirao Gabriele D'Annunzio, italijanski pesnik, jedan od ključnih ljudi italijanskog fašističkog pokreta i Mussolinijev mentor. Na mirovnoj konferenciji u Versaju 1919. godine Rijeka je pripojena kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca i D'Annunzio je u znak protesta protiv toga upao u Rijeku sa 1000 legionara u crnim košuljama i osnovao slobodnu državu Fiume, koja je opstala čitavih 15 meseci uprkos protestima velikih svetskih sila. 60. i 70. godina prošlog veka došlo je do formiranja ogromnog broja mikronacija kojima je cilj uglavnom bio borba za mir u svetu. Takva je bila i Republika Rose Island, formirana na platformi u Jadranskom moru, nedaleko od Riminija koju je italijanska mornarica digla u vazduh. Iz nasleđa današnje Italije poteklo je i društvo Novi Rim, čiji članovi nemaju teritorijalne pretenzije, ali se udružuju sa ciljem da šire kulturu i religiju Starog Rima. Članovi ovog društva, kojih ima oko 1000, vredno vežbaju latinski jezik, posećuju mesta bitna za istoriju Starog Rima i uživaju u antičkoj kuhinji. Između Škotske i Islanda izdiže se stena Rokal, koju je organizacija Greenpeace okupirala 1997. godine i u znak protesta protiv nekontrolisane eksploatacije nafte iz Severnog mora na njoj proglasila nezavisnu državu Waveland. Britanska vlada je odgovorila tako što je jednostavno dozvolila pobunjenicima da rade šta god žele na ostrvu i nije dalje obraćala nikakvu pažnju na njih. Zemlja Talasa bila je naseljena 42 dana, posle čega se sponsor projekta povukao, a sa njim i novi stanovnici Rokala. Jedan od ovakvih projekata je i Sealand, država osnovana 1967. godine na napuštenoj vojnoj platformi iz Drugog svetskog rata u Severnom moru, nedaleko od obale Engleske. Platforma je okupirana od strane saradnika i porodice Paddy Roy Batesa, nekadašnjeg majora britanske armije, koji Sealand smatra svojom suverenom i nezavisnom državom. Populacija ove države retko prelazi 10 stanovnika, a naseljiva teritorija iznosi 550 kvadratnih metara. 1968. godine britanska mornarica je pokušala da ukloni Batesa. Pošto je ispalio hice upozorenje u momentu kada se mornarica približavala platformi, mora je da odgovara i pred sudom, kao britanski državljanin. Neočekivano, oslobođen je optužbi pošto se incident dogodio u međunarodnim vodama van jurisdikcije britanskog pravosuđa. Danas je Sealand raj za podatke. U tamošnjim računarima čuvaju se osetljivi podaci iz celog sveta koji nisu samo šifrovani, već se nalaze i van domašaja svih nacionalnih policija. Sealand je nasledna ustavna monarhija sa monarhom i regentom, ima zastavu i državne simbole, ustav, zvanični jezik, sopstvenu valutu, himnu, poštanske marke, pa i pasoš. U jednom periodu pasoš ove samoproklamovane države je bio masovno proizvođen i prodavan, uglavnom ljudima iz istočne Evrope.
U junu 2006. godine država Sealand ozbiljno je stradala u požaru koji je uzrokovan kratkim spojem, ali je obnovljena, tako da danas ne postoje vidljivi tragovi oštećenja. Sealand nastavlja da postoji i što je još zanimljivije, ne prodaju je. Trenutna cena ovog morskog kraljevstva iznosi 504 miliona funti. U Danskoj od 1971. godine postoji slobodni grad Kristijanija, nastao kada su ljudi počeli da naseljavaju vojne barake u jednom kvartu Kopenhagena, koji su neposredno pre toga bile napuštene od strane danske vojske. Ovo je bio vid protesta protiv danske vlade i njene politike stanovanja. Duh Kristijanije se brzo razvija u nešto što bi se moglo dovesti u vezu sa komunizmom, hippie pokretom i skvoterskim načinom života. Danas u kvartu živi oko 900 ljudi. Ono što je zanimljivo za Kristijaniju je to da u ovom delu Kopenhagena vladaju posebna pravila. Ulaz automobilima nije dozvoljen, zabranjeno je nošenje oružja, a sve do 2004. godine lake droge su se otvoreno prodavale u glavnoj ulici kvarta. Mnogi Danci gaje simpatije prema Kristijaniji jer je smatruju jedinstvenim i uspešnim socijalnim eksperimentom. Ipak, danske vlasti uporno pokušavaju da ukinu ovu zajednicu i da je pretvore u običan, rezidencijalni deo Kopenhagena. Kako sada stvari stoje, od slobodnog grada Kristijanija ostaće samo uspomena. Komercijalizacija i kapitalističke vrednosti nisu zaobišli ni druge tvorce samoproklamovanih država. U tom smislu simptomatičan je projekat Tribe Wanted. Radi se o internet sajtu koji promoviše izgradnju ekološkog naselja na ostrvu Vorvoro. Posetiocima sajta se nudi učešće u projektu, a kada malo dublje uđete u suštinu projekta, shvatit ćete da se ne radi ni o čemu drugom do običnoj prodaji turističkih aranžmana. Naime, potencijalnim učesnicima u izgradnji ekozone se nudi kupovina tri titule u samoproklamovanoj državi. Možete sebi nabaviti zvanje nomada, lovca ili ratnika, a u zavisnosti od toga zašto se opredelite, moći ćete da boravite u ovom egzotičnom raju 7, 14 ili 21 dan. Još jedan interesantan pokušaj mikronacije je projekat Pirate Bay. Radi se o internet sajtu Indeksu za downloadovanje materijala sa interneta. ThePirateBay.org je zvanično rangiran kao 288. najposećeniji internet sajt na svetu. Sajt je osnovan 2004. godine u Stokholmu od strane švedske anti-copyright grupacije. Filozofija osnivača sajta je da je praksa zaštite autorskih prava pogrešna i da je treba uništiti. Nazivaju sebe kopimistima, odnosno osobama koje smatraju da informacije svih vrsta treba da se slobodno i neometano šire. Podržavaju svaku vrstu piraterije, uključujući muziku, filmove i software. U maju 2006. godine serveri ovog sajta su napadnuti od strane švedske policije. Sajt je prestao sa radom, ali je ubrzo vraćen na internet sa bazom u Holandiji. I pored stalnih problema sa zakonom, Pirate Bay nastavlja da postoji, a 2007. godine ljudi okupljeni oko ovog projekta došli su na veoma zanimljivu ideju i objavili da je u toku prikupljanje donacija za kupovinu Sealanda, kako bi sajt dobio svoju državu. Sealand nije slučajno izabran, jer su stanovnici ove države u početku imali neke sličnosti sa kopimistima, pošto su jedno vreme imali u vlasništvu piratsku radiostanicu. Pored toga, zakonodavstvo Sealanda ne poseduje nikakve restrikcije u vezi sa piraterijom, osim zabrane u vezi sa dečijom pornografijom. Plan za kupovinu Sealanda je propao. Sakupljeno je samo 20 miliona dolara, što se ispostavilo nedovoljnim, ali Pirate Bay je objavio da će umesto toga kupiti neko manje ostrvo i formirati svoju državu tamo. Pirate Bay, kao i mnoge druge mikronacije, nastavlja da postoji. Ukoliko ste nezadovoljni stanjem u zemlji u kojoj živite, uvek možete osnovati svoju sopstvenu.